Idemo malo, jel, neskromni, ali zaista jest lijep. Nastoja sam da životinje budu žive. A iskreno rečeno, meni je to jedan od najvećih dana u tadašnjoj mojoj, a možda i ukupnoj karijeri. To je bilo suza, to je bilo tako dirljivi trenutaka da se ja i sada naježim od te pomisli. S jedne strane, mladi momci 20 godina se postrojavaju, idu u rat, a mi uvodimo konvertibilnu kunu. Smijeli smo se. To je ipak bilo jedanput u životu prosječnog čovjeka da napravi nešto što označava državu, a da on osobno sudjeluje u tome. Tako da nam je svima to bila veliko zadovoljstvo i velika čast.